Danas je počela isplata drugog dela penzija za april mjesec 2017. za osiguranike PIO fonda zaposlenih. Penzioneri mogu da budu mirni i sigurni da će njihove penzije stizati na vreme i da će u skorom roku biti uvećane, rekao je ministar za rad Aleksandar Vulin. On je rekao da se nada da će do povećanja doći u najskorijem roku pre kraja godine, a najdalje u idućoj budžetskoj godini. Nadam se da ćemo to moći da uradimo i u ovoj budžetskoj godini, rekao je Vulin, navodeći da 1.722.665 penzionera mogu da budu mirni i sigurni sa punim pouzdanjem u svoju državu. Ministar je istakao da su zahvaljujući većoj zaposlenosti, boljoj i uspešnijoj naplati doprinosa, boljem radu inspekcije rada, poreske inspekcije, zaključno sa 22. majem, u PIO fond kroz doprinose uplaćeno 4,8 milijardi dinara više nego što je planirano. To je povećanje za 3,37% u odnosu na plan, a više od 8% u odnosu na isti period prošle godine, rekao je Vulin. Prema njegovim rečima, zahvaljujući tome, ove godine do 22. maja iz državne kase, iz budžeta smo povukli 8,7 milijardi dinara manje nego što je bilo planirano. Kako je precizirao, 8,7 milijardi dinara nije otišlo za dotaciju za penzije jer je to sve naplaćeno iz doprinosa. Zahvaljujući takvoj politici možemo da radimo i na povećanju penzionerskog standarda. Ove godine će 12.500 penzionera o trošku PIO fonda otići u banju, što je više od 1.000 penzionera nego prošle godine, rekao je Vulin. Ministar je istakao da će svake godine učiniti sve da dođe do poboljšanja penzionerskog standarda. Navodeći da je veoma ponosan što sada vrše dotaciju penzija u iznosu od 35%, on je podsjetio da su 2012. godine imali dotaciju od 48%, a da je cilj da ove godine dotacija penzija bude na 33%.